održan 17. decembra 2012. Fudbalski klub Crvena zvezda dobio je novog predsjednika kluba. A sada bi želio da zvanično uruči novo izabranom predsjedniku u redu po izboru za predsjednika kluba. Zamolio bih da predsjednik Crvene zvezde Dragan Džajić uzme reč. Poštovani članovi Skupštine, dragi gosti, na početku želim da se zahvalim na ukazanom poverenju da budem na čelu Crvene zvezde u ovim teškim vremenima. Crvena zvezda je posljednjih 10 godina, makako zvučalo apsurdno, najviše naučila. Jer je prvi put u svojoj istoriji doživjela i shvatila šta znači biti pobeđena. Ona je do tada samo znala kako se pobeđuje, osvajali najveći trofeji i najvrednije titule, među njima evropska i svjetska klubska titula. U svom kraju znali smo brojati svim burama, braniti se od neuvijek dobronamernih ljudi, ali to je sudbina i izuzetnih igrača. U periodu od formiranja Komisije za stabilizaciju i konsolidaciju pa do danas sačinjen je presek trenutnog stanja kako u financijama kluba, tako i u sportskom pogledu. U kratkoročnom pogledu taj presek će biti i polazna osnova za izradu plana antikriznog upravljanja, pre svega usmerenog na promjenu strukture prihoda i rashoda i poboljšanje stručno-pedagoškog rada sa svim kategorijama igrača. Srednjoročno će poslužiti za izradu 5-godišnjeg plana razvoja kluba, koji će biti izrađen do redovne skupštine, a kojim će biti obuhvaćen reinženjering poslovnih procesa i plan reorganizacije u cilju održavanja razvoja Crvene zvezde na duži rok. U stručnom pedagoškom smislu to znači izradu koncepcije dugoročnog programa stručnog rada sa svim kategorijama igrača od pionicu do prvog tima. Poštovanje isplaniranog i prihvaćenog programa stručno-pedagoškog rada, suštinsko je pitanje napretka kluba. Samo rad, odgovornost, profesionalnost i visoka tehnološka fudbalska stručnost mogu naš klub da popnu na one visine na kojima je bio. Zvezda mora da čuva sve što je veliko i sve što je vredno, a vezano je za njeno ime. Dužni smo, a to nam je obaveza, da okupimo sve one čiji srce kuca za crveno-belu boju i da naša armija raste u dana u dan. Smijem da pitam šta očekujete od mene, kao predsjednika kluba. Prvo i najvažnije, bit ću posvećen budućnosti zvezde, a ako u tome budemo jedinstveni, ne baš blistava sadašnjost, otići će pre nego što budemo i pomisli. Ne zaboravimo, budućnost je stvar, bar mi se zašli to znamo. Budimo na tom stvaralačkom putu časni, jer to je i najveća nagrada za svaku vrlinu. Ako očekujete da vam obećam evropsku zvezdu za pola godine, ostaćete uskraćeni za tako obećanje. Ne zato što ja ne verujem u vaskrsnuće nove, stare, velike i čiste Crvene zvezde, u rađanju novih, velikih asfalt i velikih rezultata prepune Marakane, što ne želim Evropu u Beogradu i Beograd u Evropi. Naprotiv, ja sam se latio posla znajući šta me sve čeka na tom dugom putu. Upravo zbog toga o čemu sam malo čas govorio, ali ne da sanjam nedosanjane snove, već da mi najljepši snovi postanu životna stvarnost i fudbalska realnost. Na tom putu ja sam spreman da svo svoje znanje i umeće stavim u funkciju Crvene zvezde. To obećanje neću nikad ne veriti. Kao
novi predsjednik upravnog odbora, želim da vam kažem tim koji će u narednih 5 godina, nadam se 5 godina da će mi držati taj mandat, sada ću da vam ih predstavim. Doktor Nebojša Čović, potpredsjednik upravnog odbora. On je doktor mašinica. Ivica Tončev, potpredsjednik, diplomirani menadžer, specijalni savjetnik premijera Srbije za nacionalnu bezbednost. Saviša Kokeza, potpredsjednik, privatni preduzetnik. Branko Radujko, diplomirani pravnik, zamjenik izvršnog direktora NIS Gazprom Njeft. Antić Aleksandar, diplomirani ekonomista, predsjednik Skupštine grada Beograda. Doktor Miodrag Lemajić, doktor političkih nauka, zamjenik šefa kabineta, direktora BIA. Slobodan Babić, diplomirani mašinski inženjer, predsjednik nadzornog odbora Rudna grupe, predsjednik izvršnog odbora Konzirčuma za konsulting i inženjeri u energetici. Predrag Čulibrk, diplomirani inženjer elektrotehnike, v.d. generalnog direktora Telekoma Srbije. Profesor dr. Božidar Cerović, doktor ekonomskih nauka, profesor ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Profesor dr. Milovan Stanišić, doktor ekonomskih nauka, rektor Univerziteta Cimbizunu. Profesor dr. Miljko Ristić, doktor medicinskih nauka, direktor Kliničkog centra Srbije. Dušan Savić, viši fudbalski trener, direktor trenerske škole UEFA pri Fudbalskom savezu Srbije. Profesor dr. Branko Kovačević, doktor elektrotehničkih nauka, dekan elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Bašanović Zoran, direktor Sve Plus televizije. Marko Ćulibrk, diplomirani pravnik, generalni direktor Dunav osiguranja. Želim da vas obavestim o drugim kadrovskim rješenjima. Generalni sekretar kluba, profesor dr. Miodrag Zečević. Zamjenik generalnog sekretara Stefan Pantović. Sportski direktor Zoran Stojadinović. Član upravnog odbora u odboru za hitna pitanja Branko Radujko. To je sve što se mogu vam kažem. Hvala vam na pažnji. Ko je za to da prihvatimo predlog predsjednika za članove upravnog odbora? Ima li neko protiv? Nema. Uzdržan? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno prihvatili predlog. Čestitam svim članovima upravnog odbora i funkcionerima koji će biti postavljeni na sednicu upravnog odbora, o kojima vas je predsjednik obavestio.